Poštovana Skupštino, uvažene građanke i građani Crne Gore, crnogorske dijaspore. Imam jedno pitanje, ali možda ga i kasnije iznesem. Vidjet ćemo da li to ide u ovo uvodno izlaganje. Uglavnom, stavovi Liberalne partije o ukupnom stanju u sudstvu su: proces reforme pravosudnog sistema jedan je od najznačajnijih procesa koji se u posljednjoj deceniji odvijaju u Crnoj Gori. Aktivnosti na polju reforme pravosuđa započete su još 2000. godine, kad je vlada Crne Gore svjesna značaja efikasnosti i ažurnosti u radu pravosudnih institucija i jačanja njihove samostalne i nezavisne pozicije u sistemu vlasti usvojila projekat reforme pravosudnog sistema. Imajući u vidu stvaranje preduslova za dalje jačanje pravne sigurnosti, zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, sigurnost ulaganja domaćeg i stranog kapitala, usvojena je strategija reforme pravosuđa 2007-2012. s akcionim planom za njenu implementaciju i odredila pravce razvoja i strateške ciljeve reforme pravosudnog sistema. Reformske aktivnosti u prethodnom petogodišnjem periodu bile su usmjerene na jačanje nezavisnosti i samostalnosti pravosuđa, jačanje efikasnosti pravosuđa, jačanje dostupnosti pravosudnih organa, odnosno ostvarenje pristupa pravdi, jačanje međunarodne i regionalne pravosudne saradnje, borbu protiv organizovanog kriminala, korupcije, terorizma, reformu zatvorskog sistema i uspostavljanje pravosudnog informacionog sistema. U prethodnom periodu učinjeni su brojni pozitivni pomaci u oblasti reforme pravosuđa, od kojih treba istaći usvajanje amandmana na Ustav kojim se jača nezavisnost pravosuđa, unapređenje transparentnosti rada sudova, smanjenje broja zaostalih sudskih predmeta, preduzimanje daljih koraka ka racionalizaciji mreže sudova, uspostavljanje pravosudnog informacionog sistema itd. Ipak, u pojedinim sferama reforme pravosuđa i dalje postoje nedostaci i nedovoljni sistemski učinci. Reformske aktivnosti u narednom periodu bi trebalo da budu usmjerene ka ostvarivanju nekoliko strateških ciljeva. Dalje jačanje nezavisnosti, nepristrasnosti i odgovornosti pravosuđa ostaje prioritet Crne Gore u procesu evropskih integracija. Veći nivo efikasnosti pravosudnog sistema unaprijedit će kvalitet poštovanja ljudskih prava i vladavine prava. Jačanje dostupnosti i transparentnosti pravosudnih institucija u narednom periodu treba da rezultira većim stepenom javnog povjerenja građana u pravosuđe. Reformski procesi doprinijeći unapređenju međunarodne i regionalne pravosudne saradnje i daljoj izgradnji kapaciteta pravosudnih institucija. U izvještaju Evropske komisije se u odjeljku koji se odnosi na poglavlje 23 navodi: ostvaren je ograničeni napredak kad su u pitanju istrage, krivično gonjenje i konačne presude u slučajevima korupcije, uključujući i onu na visokom nivou. Posebno se akcentuje da nema konačnih presuda u slučaju visoke korupcije i podsjeća da je u ponovljenom suđenju u slučaju Zavala, kad su zbog korupcije uhapšeni nekoliko budvanskih lokalnih funkcionera, opet donesena ista presuda i da su osumnjičeni osuđeni na 2 do 5 godina zatvora, ali da ta presuda nije konačna. Takođe, ukazuje se da je u slučaju afere Snimak, kad je bilo izbornih zloupotreba državnih resursa, oslobođeno 10 osoba, inače na nižim funkcijama, dok je samo jedna osoba osuđena, i to direktor Centra za socijalni rad u Pljevljima. Evropska komisija je upozorila i da se sve izborne neregularnosti na posljednjim lokalnim izborima moraju istražiti, a tamo gdje je neophodno nadležni organi ih moraju procesuirati. Ističe se i da prijave za visoku korupciju dolaze od civilnog sektora u najvećem broju, a mnogo rijeđe od strane državnih organa. Najveći dio prijava tužilaštvu stiže od građana, nevladinih organizacija i privatnih kompanija. Samo mali broj slučajeva procesuirala je policija, a nijedna žalba nije stigla iz državne uprave, navodi se u izvještaju Evropske komisije.
U izvještaju se konstatuje izvjesni napredak u reformi pravosuđa, ali upozorava da nedostaju ključne reforme koje se odnose na izbor, napredovanje i disciplinske mjere protiv sudija. Takođe, navodi se da i pored povećanog broja okončanih procesa primjetno povećan broj novih. Zbog toga, konstatuje se, treba dodatno raditi na efikasnosti sudova. Kad je u pitanju borba protiv organizovanog kriminala, Evropska komisija navodi da zakonodavstvo treba da bolje razjasni ulogu sudstva i policije u predfazi suđenja. Novina u izvještaju je i prilično direktna primjedba premijeru da se uzdrži od neprimjerenih izjava upućenih medijima. Vlada treba da promoviše i pomaže slobodu medija, izbjegavajući bilo kakve izjave koje bi se mogle tumačiti kao zastrašivanje. Komisija je upozorila da je sloboda izražavanja ugrožena novim slučajevima nasilja nad novinarima i napadima na imovinu medija, te da se istrage moraju završiti, a napadači procesuirati. Evropska komisija ukazuje na navodni pritisak vlade na civilni sektor. Veoma je značajno što je u ovom izvještaju prepoznato praktično fingiranje saradnje vlade sa NVO sektorom i pritisak koji se vrši na organizacije civilnog društva koje se zalažu za uspostavljanje sistema vladavine prava. Evropska komisija cijeni da je uloga civilnog društva ključna u procesu demokratizacije i na ovaj način šalje snažnu opomenu svima onima u vlasti i njima bliskim vaninstitucionalnim centrima koji očito ne shvataju da je vrijeme obračuna sa neistomišljenicima praksa od koje će se morati odvikavati. Transparentnost sudova u Crnoj Gori nije na zadovoljavajućem nivou, što ne doprinosi izgradnji povjerenja u javnost i u sudski sistem, a građani ostaju uskraćeni za važne informacije, iako ima pozitivnih pomaka na ovom polju. Sudovi uglavnom nisu dovoljno posvećeni razvoju komunikacije sa građanima i ne ispunjavaju svoje obaveze kad je u pitanju objavljivanje informacija i dokumenata od javnog interesa. Posebno uvažavajući stavove civilnog sektora, odnosno akcije za ljudska prava prema radu u oblasti sudstva i pravosuđa, ja ću samo nekoliko akcenata iz tog njihovog izvještaja reći. Dakle, akcija za ljudska prava se od 2006. godine aktivno zalaže za reformu sistema izbora sudija da bi se obezbijedilo da se sudije biraju i napreduju u karijeri na osnovu zasluga, stručnosti i marljivosti i da bi se na taj način unaprijedile garancije nezavisnosti sudstva. Zalažu se za uvođenje sistema koji obezbjeđuje objektivno ocjenjivanje ispunjavanja kriterijuma prilikom prvog izbora kandidata za sudiju, kao i objektivno ocjenjivanje kvaliteta rada sudija kao kriterijuma za napredovanje u karijeri. U kontinuitetu prate rad sudskog savjeta koji je odpočev od aprila 2008. godine nadležan za izbor i napredovanje sudija, odnosno za utvrđivanje njihove disciplinske odgovornosti i razrješenje. Njihov izvještaj je zasnovan na nalazima i zaključcima prethodnih izvještaja o radu sudskog savjeta, kao izvještaju sudskog savjeta o radu u 2014. godini, a njegov cilj je da pomogne sagledavanju rezultata rada sudskog savjeta u prethodnoj godini. Smatra se da sudski savjet nije učinio dovoljno da svoje djelovanje učini objektivnim i da ga takvim prikaže. U izvještaju posebno skreću pažnju na odluke savjeta koji izazivaju podozrenje u spremnost članova i članica savjeta da djeluju nezavisno i nepristrasno u skladu sa zakonom i tako obezbijede i nezavisnost sudstva. Osnovne primjedbe su na izbor članova sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika, na izbor sudija, objavljivanje odluka sudskog savjeta, dalje mjerila za ocjenu kriterijuma za izbor i napredovanje sudija,
zatvoreno sjednica sudskog savjeta i tako dalje. Završavam, potpredsjedniče, sa onim pitanjem koje sam najavio na početku, koje je veoma važno. Dakle, mnogo sudija nedostaje Osnovnom sudu u Kotoru, vjerujem da je tako i ostalim sudovima u Crnoj Gori, iz ovih i onih razloga. Znam da je puno sutkinja na porodiljnom odsustvu. Svi ti predmeti su prebačeni uglavnom, koliko znam, na rad osnovnim sudovima na Cetinju, Nikšiću, uglavnom haotična situacija za građane, za advokate koji moraju da idu u sve te ne baš tako blizu obližnje gradove Kotoru. Što ćete preduzeti da se ta haotična situacija brzo prevaziđe? Zahvaljujem i izvinjavam.